Naši radoznali školski zeleni novinari su u potrazi za informacijama vezanim za vodu i njene osobine posetili osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj u Sremskoj Mitrovici i prisustvovali jednom hemijskom eksperimentu. Naravno, ništa bez hemije, deco. Ja sam Sonja Tucaković, nastavnik sam hemije u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, a takođe sam i koordinator Asocijacije učeničkih parlamenata. Voda je, kao što ste saznali od vaših drugara iz asocijacije, jedna neutralna supstanca, što znači da nije ni kisela, a suprotno kiselom je bazno. O tome ćete više učiti kada budete 7. razred osnovne škole. Da bismo znali da li je neka supstanca kisela, koristimo indikatore. To su supstance koje u prisustvu kiselina ili baza menjaju boje. Postoje razne vrste indikatora. Mera kiselosti nekog rastvora se izražava pH skalom koja može imati vrednosti od 0 do 14. Ja ovde imam jednu tračicu univerzalne indikatorske hartije. Kada je umočim u vodu, na ovoj kutiji imam pH vrednosti koje pokazuju boje sa kojima upoređujem moju tračicu i na osnovu toga određujem pH. Evo, ja ću sada to uraditi. Znači, stavila sam tračicu u čašu sa vodom i sada upoređujemo boje. Ajde, sad vi meni recite koja boja je najsličnija? 7. Dakle, pH vode je 7, čime smo dokazali da je voda neutralna supstanca, jer kada je pH nekog rastvora 7, znači da je on neutralan. A sada vi svaku u svojoj grupi ispitajte pH vrednost vode iz česme.